Dobro vam večer iz studija informativnog programa televizije OBN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dan. Međunarodni sajam privrede u Mostaru, 50.000 gostiju iz Bosne i Hercegovine i regije. Sajam otvorio Aleksandar Vučić, održan niz bilateralnih sastanaka. Sastanak u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Bošnjaci, autohtoni, evropski narod, tvrdnja o radikalizaciji neutemeljene. U Bosni i Hercegovini oko 60% romske djece van obrazovnog sistema. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić svečano je otvorio 21. Međunarodni sajam privrede u Mostaru, poručivši da je Mostar danas centar cijelog regiona. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić danas se u Mostaru sastao sa Bojkom Borisovim, premijerom Bugarske zemlje koja trenutno predsjedava Evropskom unijom. Sagovornici su istakli važnost odnosa zemalja na Balkanu. Nakon sastanka otvorio 21. Međunarodni sajam privrede i obišao štandove Srbije, koja je zemlja partner na ovogodišnjem sajmu, kao i štandove drugih izlagača. Sa ponosom hoću da kažem da je više od 60 srpskih kompanija došlo ovdje u Mostar. I Mostarcima i Hercegovcima hoćemo da poručimo da je za nas važna, veoma važna Banja Luka. Mnogo je volimo. Veoma nam je važno Sarajevo. Ali nam je strašno važan Mostar. Strašno nam je važan Mostar da živimo i radimo sa ljudima bez obzira na bilo čiju nacionalnu pripadnost, versku pripadnost. Jer kao što Marko reče, naša podeljeno tržište je nedovoljno za bilo koga. Ne možemo ni da izađemo na treća tržišta ako ne izlazimo zajedno. Borisov je kazao da je izuzetno zahvalan na pozivu da dođe u Mostar i da je sa zadovoljstvom prihvatio poziv. Bugarski premijer se osvrnuo i na aktuelnu situaciju u Bosni i Hercegovini i kazao da bi neprihvatanje izmjena izbornog zakona moglo trajno blokirati Bosnu i Hercegovinu. Gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić poželio je dobrodošlicu visokim zvaničnicima iz Bosne i Hercegovine i regiona. Jer upravo je to ono što i simbolizira Mostarski sajam. Već 21. godinu Mostarski sajam djeluje na zavidnoj razini i donosi nove i bolje suradnje, nova partnerstva sa brojnim zemljama. Ove godine s ponosom možemo kazati da je naša partnerska i prijateljska zemlja Srbija došla pokazati i prikazati da smo udruženi u ekonomiji jači, bolji, kompaktniji, i činimo jednu dobru ekonomsku cjelinu. Članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganu Čoviću uoči otvaranja sajma organizatori su uručili priznanje za međunarodnu promociju sajma privrede u Mostaru. Tokom popodneva predsjednik Srbije boravi u Trebinju gdje je posjetio lokaciju na kojoj se gradi dječji vrtić Srbija te otvorio konzularni ured Generalnog konzulata Srbije, a obišao i saborni hram Svetog Preobraženja Gospodnjeg. U Trebinju je razgovarao sa premijerkom Željkom Cvijanović i predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović danas je nakon sastanka sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem zakazao da se zalaže za cjelovitost Bosne i Hercegovine, domovine hrvatskog naroda, te smatra da su Hrvati u Bosni i Hercegovini faktor opstojnosti zemlje. Komentirao je i nedolazak Bakira Izetbegovića na Mostarski sajam. Lider HDZ-a je informisao hrvatskog premijera o aktuelnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Premijer Plenković je rekao da Hrvatska kao članica Evropske unije pruža na tom putu punu podršku Bosni i Hercegovini i drugim zemljama regiona. Hrvatska želi da taj sastanak pomogne i ubrza ritam približavanja i Bosni i Hercegovini i drugih naših susjednih zemalja Evropske unije. Tu smo jedna od onih država, ne samo kao najnovija članica Evropske unije, nego zemlja koja je istinski zainteresirana i za poduzimanje reformi u našim susjednim zemljama, za naš transfer znanja, za pomoć, za političku stabilnost i ekonomski razvoj. Na pitanje zašto u Mostaru nema Bakira Izetbegovića kao bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Čović je odgovorio. Mi smo danas pozvali predsjednika Izetbegovića naravno na sajam. Što se tiče sinoćne večere, obzirom da gospodin Ivanić je van zemlje, ja sam procijenio da je bolje da bude jedan, da budem ja ovdje sam nego da imamo krnje predsjedništvo. Gospodin Zvizić je pozvan bio na večeru, iz nekog razloga je to otkazao. Imam osjećaj da s te strane nam se želi poslati jedna jasna poruka. Kada je okupljanje bošnjačkih stranaka u Sarajevu i prošli tjedan kad su razgovarali o izbornom zakonu, IDF i SDP i SBB i SDA kao bošnjačke stranke slali su usuglašeni stav oko izbornog zakona koji je potpuno neprihvatljiv.
Čović je na kraju rekao da je danas šansa da se napravi još bolje ekonomsko povezivanje između privrede i biznisa Bosne i Hercegovine i Hrvatske. On je istakao da je trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine i Hrvatske 2 milijarde eura. Bošnjaci su autohtoni evropski narod koji je uvijek baštinio civilizacijske vrijednosti tolerancije, a tvrdnje o radikalizaciji i bujanju nasilnog ekstremizma kod Bošnjaka su neutemeljene. Zaključak je sa današnjeg sastanka predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića sa delegacijom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, predstavnicima nevladinih institucija i nositeljima izvršne i zakonodavne vlasti u državi i entitetima. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović bio je danas domaćin sastanka kojem su prisustvovali Rejsul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sa delegacijom Islamske zajednice, a zatražili su da se bez odlaganja zaključi osnovni ugovor između Bosne i Hercegovine i Islamske zajednice. Pored ovoga, sudionici sastanka su donijeli sljedeće zaključke. Najoštrije osuđujemo neutemeljene tvrdnje o radikalizaciji i bujanju nasilnog ekstremizma kod Bošnjaka. Bošnjaci su autohtoni evropski narod koji je uvijek baštinio civilizacijske vrijednosti, tolerancije i kulture zajedničkog života kojih se nikada neće odreći. Odlučno odbacujemo drsku, uvredljivu i potpuno neosnovanu tvrdnju o planovima za stvaranje islamske države na tlu Bosne i Hercegovine. Bošnjaci su trajno opredjeljeni za očuvanje i jačanje cjelovite Bosne i Hercegovine kao demokratske, multietničke, evropske, sekularne i građanske države utemeljene na vladavini zakona, članice Evropske unije i NATO-a. Pozivamo predstavnike i drugih naroda da se opredijele za sekularnu državu Bosnu i Hercegovinu i da prestanu sa uvođenjem i nametanjem vjerskih obilježja i simbola u javnim i državnim institucijama na svim nivoima vlasti. Odlučno odbacujemo svaki pokušaj izjednačavanja branilaca i agresora i stvaranje vještačkih balansa kroz intenziviranje montiranih krivičnih procesa protiv branilaca Bosne i Hercegovine. Samo istina i pravda mogu biti temelj istinskog pomirenja i povratka povjerenja. Najoštrije osuđujemo veličanje udruženih zločinačkih poduhvata kojima su Bošnjaci bili izloženi u proteklom ratu i koji su dobili svoj epilog u presudama Haškog tribunala. Tražimo od vlasti entiteta Republika Srpska da prestanu sistematsku diskriminaciju povratnika u tom entitetu. Tražimo od vlasti na svim nivoima da kroz sistemska rješenja osiguraju financijsku i svu drugu potrebnu podršku za reintegraciju, održivi povratak i efikasniju implementaciju aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tražimo da se u entitetu federacija u kantonima, gdje to još nije urađeno, osigura ustavno-pravna ravnopravnost svih naroda i građana. Sastanku su još prisustvovali Denis Zvizdić, Adil Osmanović, Semiha Borovac, Šefik Džaferović, Safet Softić, Melika Mahmudbegović, Rami Salkić i šef kluba Koalicije Domovina u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Admir Čavka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine i SIPA nakon višemjesečne i opsežne istrage proveli su akciju u okviru u kojoj su izvršeni pretresi na dvije lokacije u Sarajevu i privedene dvije osobe. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine i SIPA nakon višemjesečne i opsežne istrage proveli su akciju u okviru koje policijski djelatnici SIPA vrše pretrese na dvije lokacije. Tijekom vršenja pretresa nađena je određena količina oružja, bombi, streljiva, okvirova za automatske puške, noževa, bojnih prsluka, kao i zastave koje asociraju na obilježje zastave takozvanog ISIL-a, koji je odlukom Vijeća sigurnosti UN-a proglašen terorističkom organizacijom. Dvije osobe koje koriste navedene prostorije koje su pod istragom stavljene su pod nadzor policijskih specijalaca i SIPA i u tijeku je njihova kriminalistička obrada. Bosna i Hercegovina je na planu rješavanja stambenog pitanja Roma postigla najbolje rezultate u regionu, ali nema zadovoljavajuće rezultate na planu njihovog zapošljavanja i obrazovanja. O stanju ove populacije razgovaralo se na tematskoj sjednici Odbora za Rome održanoj povodom Međunarodnog dana Roma. Bosna i Hercegovina je u proteklih 9 godina po pitanju Roma uložila više od 21 milion konvertibilnih maraka. Zemlja prednjači po pitanju stambenog zbrinjavanja, ali su poražavajući podaci o stopi zaposlenosti Roma, koja iznosi oko 1%, a čak 60% romske djece je van obrazovnog sistema. Ono što je najbitnije u pripremi akcioni plan za obrazovanje, smatramo da je obrazovanje jedan od najbitnijih faktora da bi se Romi što brže uključili u sve društvene procese i na neki način bili izjednačeni sa svima. Predstavnici Roma ističu zahvalnost državi na dosad urađenom, ali naglašavaju da to i dalje nije dovoljno jer se u ovu populaciju nije ulagalo u proteklom vremenskom periodu. U zadnjih 100 godina nije se ništa radilo kada je u pitanju romska zajednica i tek se sada nešto radi.
neće to za kratko vrijeme, niti je moglo se za ovo vrijeme koje država Bosne i Hercegovine izdvaja sredstva, riješiti svi problemi Roma. Učesnici današnje sjednice su složni da su obrazovanje i zapošljavanje primarni faktori napretka stanja kada je u pitanju ova populacija. Tokom zasjedanja Vijeća sigurnosti, Stefan de Mistura, specijalni izaslanik Ujedinjenih naroda za Siriju, rekao je da su nedavni događaji opasniji od svih prethodnih. On je ponovio da je ovo prvi put od njegovog imenovanja u julu 2014. godine da je on izdao takvo upozorenje. Kako stoji na sajtu Vijeća sigurnosti, to tijelo ne može dopustiti da se situacija nekontrolisane eskalacije sukoba razvije u Siriji na bilo kojem frontu. De Mistura je ponovio da je ovo prvi put od njegovog imenovanja u julu 2014. godine da je on izdao takvo upozorenje. Kako stoji na sajtu Vijeća sigurnosti, to tijelo ne može dopustiti da se situacija nekontrolisane eskalacije sukoba razvije u Siriji na bilo kojem frontu. De Mistura je naglasio da u smrtonosnim napadima i pojačanoj ljudskoj patnji u zemlji pogođenoj ratom, prvi prioritet mora biti zaštita civila. On je pozvao na potpuno poštovanje rezolucije Vijeća sigurnosti 24.01 u kojem je to tijelo zahtijevalo trenutni prekid neprijateljstava i osiguravanje uslova koji bi omogućili isporuke humanitarne pomoći i medicinske evakuacije onih kojima je potrebna. Tokom sjednice Vijeća sigurnosti došlo je do razmjene optužbi između predstavnika Rusije i Amerike. Kako prenosi CNN, američka ambasadorica u tom tijelu UN-a Nikki Haley rekla je da će Sjedinjene Države odgovoriti na hemijski napad na sirijske civile. Kaže i da su ruke Rusije pokrivene krvlju sirijske djece. Haley je rekla kako hemijsko oružje je još jednom korišteno za sirijske muškarce, žene i djecu. Historija će to zabilježiti kao trenutak kada je Vijeće sigurnosti ili izvršilo svoju dužnost ili pokazalo svoj potpuni neuspjeh da zaštiti ljude Sirije, zaključila je Haley, te dodala da će u svakom slučaju Sjedinjene Države odgovoriti. Ruski ambasador je upozorio Washington na nesagledive posljedice ako napadne Siriju, a izraelski izaslanik je naveo da nedavno rastuće nasilje širom Sirije, uključujući navode upotrebi hemijskog oružja u predgrađu Damaska, moglo imati posljedice koje su toliko pogubne da ih je teško zamisliti. Američki predsjednik Donald Trump je prethodno u ponedjeljak obećao brzu i snažnu akciju kao odgovor na smrtonosni napad hemijskim oružjem u Siriji, ukazujući i na potencijalni vojni odgovor. Treba podsjetiti na to da je Rusija jučer tokom dana optužila Izrael za raketni napad na vazdušnu bazu Tijas u Siriji. Oko 1600 pripadnika Američke nacionalne garde počelo je da se raspoređuje na američko-meksičkoj granici. Kalifornija je jedna od pograničnih država koje još nisu saopćile da li će poslati svoje trupe na granicu ili ne. Američki predsjednik Donald Trump najavio je prošle sedmice da će poslati od 2000 do 4000 pripadnika nacionalne garde na granicu sa Meksikom kako bi zaštitio granicu Sjedinjenih Američkih Država od ilegalnih prelazaka. U nastavku OBN Info donosimo i ostale vijesti svijeta koje su obilježile dan. Zemljotres magnitude 4,7 stepeni po Richteru pogodio jutros centralnu Italiju, rekli su zvaničnici. Prema prvim informacijama, epicentar zemljotresa bio je u gradu Muču u regionu Marke. Potres je registrovan jutros oko 5 sati i 10 minuta. Gradonačelnik grada rekao je da je zemljotres izazvao manju materijalnu štetu, te da su škole zatvorene. Željeznički saobraćaj je obustavljen u nekim područjima, dok se ne provjere oštećenje na pruzi. Julija Skripalj, koja je sa svojim ocem Sergejem, bivšim ruskim špijunom, otrovana nervnim agensom u Velikoj Britaniji prošlog mjeseca, izašla je iz bolnice, javio je Sky News. Ljekari su rekli da se zdravstveno stanje ubrzano popravilo u posljednjih nekoliko sedmica, nakon što su otrovani 4. marta u Salisburyju na jugu Engleske. Tokom rušenja silosa u Danskoj prošle sedmice došlo je do velike greške i toranj se srušio na pogrešnu stranu te zdrobio susjednu zgradu. Napušteni toranj visine oko 53 metra u danskom Vordingborgu srušio se u suprotnom smjeru od planiranog i uništio obližni kulturni centar i biblioteku. Niko nije povrijeđen tokom incidenta. Silos je trebao pasti na očišćeno područje namijenjeno za rušenje, ali je greškom pao na susjednu zgradu. Za rušenje torna je korišteno 10 kg eksploziva, a pripreme su trajale 6 mjeseci. Pokrenuta je istraga. Na kraju još informacija o vremenu. Sutra i jutro umjereno do pretežno oblačno, u ostatku dana postepeno razvedravanje. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Na sjeveru Bosne vjetar istočni i sjeveroistočni. Jutarnje temperature od 6 do 12, na jugu od 9 do 14, a dnevne će se kretati od 18 do 24 stepena.
Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.